Dobrodošli nazad na kanal Nerješeno. U današnjem videu vam donosimo proročanstva koje je prorekao Nostradamus. Mi se dobro znamo da je to bio čovjek koji je bukvalno znao da predvidi mnoge stvari i mnoge stvari su se obistinile zaista koje on predvidio. Od pada, naravno, ekonomije u Evropi do toga da su snažni zemljotresi 2001. i 2. pogodili Tursku i nanijeli joj jako, jako veliku štetu. U ovom videu za 2020. godinu Nostradamus je imao šokantna proročanstva. Ako ostanete u narednih nekoliko minuta i vi ćete saznati šta vas to očekuje 2020. godine. Ovo je trebala da bude godina mira, godina dobrote, godina kada smo jednostavno po mnogim prognozama astrologa trebali da uđemo u mirnu godinu, godinu punu veselja i naravno godinu koja bi obilježila to da budu što veća primanja finansijska. Ali sve je otišlo dođavolo kada nas je pogodio najopasniji virus ikada. Nostradamus je rekao da će 2020. godina biti upamćena po tome da će odnijeti mnoge živote, da će ljudi mrtvi ležati po ulicama, da će Evropu zadesiti katastrofa. Za Ameriku je rekao da će nevidljivi neprijatelj napasti Ameriku i ostaviti za sebe trag mnogih mrtvih ljudi. To se također dešavalo i u Evropi i na cijelom bukvalno Balkanu. Cijela zemlja pogođena je ovim virusom koji je jako, jako opasan. A da li nas Nostradamus upozori na to kada je rekao da će biti mnogo mrtvih ljudi u ulici, da će nevidljivi neprijatelji da nas napadaju, da nećemo vidjeti ko nas napada, a da će oduzimati život? Da li on konkretno mislio na ovaj virus? Da li nas je upozorio on prije mnogo godina, čak da se moramo paziti 2020. godine? On je rekao da ovaj virus nije kraj, da će nas još mnogo toga čekati u 2020. godini. Da li je ova godina zaista točadna, odvratna? Da li je ova godina zaista kraj jedne planete kako smo mi poznavali, jednog života kako smo mi poznavali? Saznat ćemo vjerovatno uskoro da li će se obistiniti proročanstvo koje je on rekao još davno.